Prema planu upisa učenika u prve razrede srednjih škola, na koji je danas vlada Tuzlanskog kantona dala saglasnost, predviđena su 5.962 mjesta, ukupno 32 srednje škole i Zavodu za odgoj i obrazovanje djece sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. Deveti razred ove godine završava 4.239 učenika, što je razlika između plana upisa i broja učenika koji završavaju negdje oko 1.723 učenika. Lepeza zanimanja i stručnih zvanja, odnosno tipova gimnazije u kojoj se učenici mogu upisati ove godine je 94. Imamo mogućnost upisa u 7 tipova gimnazija, zatim 40 stručnih zvanja, to su tehničke škole, i 39 zanimanja, to su trogodišnje srednje stručne škole. Ove godine je planiran upis učenika i na 4 umjetnička i 2 vjerska smjera. Ministarstvo obrazovanja i nauke planiralo da se konkurs za upis učenika u prvi razred srednjih škola objavi u nekom od dnevnih listova i na našoj web stranici 6.6.2018. godine. Vlada Tuzlanskog kantona je na ovoj sjednici usvojila izvještaj o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja za prva tri mjeseca ove godine. U ovom vremenskom periodu ostvaren je prihod od preko 54 miliona konvertibilnih maraka, dok su rashodi kantonalnog zavoda bili u iznosu preko 53 miliona konvertibilnih maraka. U ukupnoj strukturi rashoda neposredna zdravstvena zaštita, odnosno finansiranje rada domova zdravlja, kliničkog centra, opće bolnice i Banja Jeliđa predstavlja učešće od 73,02%. Lijekovi učestvuju sa 17,36%, tekući transferi sa 4,66%, zatim rad stručne službe sa 2,42%, liječenje van kantona sa 2,1%. Kantonalna vlada je donijela i nacrt plana javnih investicija za period 2019-2021. godina. Po ovom planu je planirana realizacija 71 projekta, 35 kandidovanih i 36 projekata koji su već u fazi primjene.